Zemljotres jačine 6,1 stepeni Richterove skale pogodio je pacifičku obalu Gvatemale, javila je Američka agencija za geološka istraživanja. Epicentar zemljotresa bio je nedaleko od grada Taxisca, udaljenog oko 100 km južno od prijestolnice Guatemala City-a. Potres je bio na dubini od 108 km. Nema podataka da li ima povređenih ili da li je pričinjena šteta, jer se potres osjetio neposredno nakon ponoći kada je većina stanovništva spavala. Potres se osjetio u susjednom El Salvadoru. Zvaničnici iz El Salvadora potres su opisali kao snažan i dodali da prate razvoj događaja.